Nagla promjena vremena, iznenadno otopljenje i brzo zahlađenje sa skokovima i padovima temperature za više od 15 stepeni Celzijusa utjecala je na pogoršanje zdravstvenog stanja hroničnih bolesnika, ali i na raspoloženje zdravih ljudi. Građani su ovih dana tražili savjet šta da rade jer imaju vrtoglavicu, glavobolju, bolove u zglobovima. Promjena vremena posebno nije prijala kardiovaskularnim bolesnicima, astmatičarima, neurološkim pacijentima i ljudima sa psihičkim poremećajima. Naglo zahlađenje izaziva grčenje krvnih sudova, a pad atmosferskog pritiska smanjenje količine kiseonika u organizmu, što dovodi do nedostatka kiseonika u srčanom mišiću i mozgu. Lekari naglašavaju da se kod onih koji imaju problema sa radom organa za varenje pojačavaju tegobe, posebno kod pacijenata sa čirom na želucu i 12-palačnom crevu. Zbog pada atmosferskog pritiska, pojašnjava doktorka Nada Macure iz Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć, građani muku muče sa glavoboljom, a savjet medicinara traže i astmatičari. Ljudi teško podnose i promjene vlažnosti vazduha. Srčani bolesnici sa koronarnom bolešću također teško podnose vremenske oscilacije. Ali građani moraju da nauče da se prilagođavaju brzo novim vremenskim prilikama, jer je klima promenjena i više nećemo imati situaciju da u kontinuitetu danima bude ista temperatura, naglasila je doktorka Macura. I doktorka Branka Lazić, načelnica opšte medicine, ima utisak da se više pacijenata javlja lekarima za pomoć kada dođe do naglih promjena vremena. U ordinaciju tada dolazi veliki broj zdravih ljudi koji se žale na bolove u mišićima i glavobolju, a nisu prehlađeni. Hronični kardiološki bolesnici imaju tegobe zbog stezanja u grudima i oteženog disanja. Zato je važno da ljudi koji već imaju propisanu terapiju konsultuju lekara da li treba da je menjaju kada dođe do naglog otopljenja ili zahlađenja. Stalno im objašnjavamo da je važno da se više odmaraju, imaju laganiju ishranu i da se ne podvrgavaju jakom fizičkom naporu, dodala je doktorka Lazić. Ovih dana primećuje doktorka Nevenka Dimitrijević, PR sekcije opšte medicine Srpskog lekarskog društva, ljudi se žale i na apatiju, bezvoljnost i dekoncentraciju. Zbog toga imaju probleme na poslu, jer ne mogu da izvrše svoje obaveze na najbolji način, a greške prave i u saobraćaju i u svojim domovima. Kako preživjeti temperaturne oscilacije? Pre izlaska iz kuće, proverite kakvo će vreme biti i obucite se u skladu sa vremenskim prilikama. Spavajte noću od 7 do 8 sati, jer su umorni ljudi osjetljiviji na vremenske oscilacije. Šetajte laganim tempom i ne preterujte sa fizičkim aktivnostima. Provetravajte prostorije i boravite na svežem vazduhu. Uzimajte dovoljne količine vitamina i minerala, smanjite konzumiranje soli, jedite sveže voće i povrće. Oko litar i po tečnosti potrebno je uneti u organizam, a najbolje je da to budu voda, sveže ceđeni sok, čaj i supa.